U današnjem video radu analiziram borbenu upotrebu ruskog raketnog sistema PVO S-350 Vitez u zoni specijalne operacije ruske vojske. Naime, u okviru trenutne specijalne operacije za zaštitu Donbasa, ruska vojska trenutno koristi protivvazduhoplovne raketne sisteme svih vrsta u upotrebi. Konkretno, prošle godine se saznalo za raspoređivanje i borbenu upotrebu najnovijeg sistema S-350 Vitez. Od tada su više puta objavljeni različiti izveštaji u borbenom radu ovakvih sistema PVO i njihovih posada. Najnovija vest o ovakvim dejstvima se pojavila pre samo nekoliko dana. Ruski mediji su još u maju 2023. godine, pozivajući se na svoje izvore u Ministarstvu odbrane Rusije, izvestili o prisustvu raketnog sistema PVO S-350 u zoni specijalnih operacija. Tada se tvrdilo da je Vitez oborio svoju prvu pravu metu i potvrdio proračune i predviđene taktičko-tehničke karakteristike. Međutim, ova informacija nije naknadno potvrđena i nije dopunjena novim informacijama. Početkom jula 2024. godine Ministarstvo odbrane Rusije je prvi put zvanično objavilo da raketni sistem PVO Vitez učestvuje u borbenim operacijama. Tada je objavilo video izveštaj o radu ruske odbrane na Donjeckom pravcu. Glavni učesnici na snimku su bili raketno-artiljerijski sistem Pancir S-1 i Vitez, kao i njihove borbene posade. Na snimku je prikazan proces razmeštanja najnovijeg raketnog sistema PVO, kao i lansiranje vođene rakete. Stvarno uništenje vazdušne mete nije snimljeno kamerom, a verovatno nije prikazano pošto je bilo nemoguće snimati pogodak cilja u vazduhu na velikim udaljenostima. Tada je medijska agencija RIA Novosti objavila nove informacije o sistemu Vitez. Ova agencija je tada intervjuisala komandanta raketnog sistema PVO koji radi u sastavu južne grupe snaga ruske vojske. Oficir je govorio o borbenoj upotrebi nove opreme i postignutim uspesima, a takođe izneo približan potencijal ovog sistema PVO. Prema rečima komandanta posade, neposredno pre intervjua, njegov Vitez je morao da odbije napad višecevnog raketnog sistema HIMARS, o čemu sam tada objavio video rad na svom kanalu. Radarski sistemi su otkrili najmanje 12 raketa koje lete na maksimalnom dometu. Tada je ruski sistem PVO lansirao svoje rakete i uspešno pogodio sve ciljeve u vazduhu. Do presretanja je došlo na udaljenosti od oko 70 km. Takođe, u julu RIA Novosti je izvestilo o drugim uspesima raketnog sistema PVO Vitez. Ovi sistemi su uspešno presreli bespilotne letelice različitih tipova. Pored toga S-350 je pokazao sposobnost da uništi operativno-taktičke rakete Atakams. Nažalost, tada detalji ovih epizoda borbenog rada nisu dati. Ipak iz julskih vesti mogli su se izvući neki zaključci. Oni su pokazali da su S-350 Vitez sistemi PVO već neko vreme bili prisutni u zoni borbenih dejstava, iako je bilo nemoguće utvrditi vreme njihovog razmeštanja. Sistemi su u stalnom dežurstvu i spremni su da presretnu sve vazdušne ciljeve tipične za aktuelni sukob, uključujući one najsloženije i najopasnije. Raketni sistem PVO Vitez se ponovo pojavio u vestima 20. februara ove godine. Naime, Ministarstvo odbrane Rusije je objavilo novi video o radu sistema i njegove posade iz jedne od jedinica PVO vazdušno-kosmičkih snaga. Gde i kada je snimak snimljen iz očiglednih razloga nije precizirano. Na novom video snimku prikazano je kretanje ovog PVO sistema na zemlji i njegov dolazak na poziciju za dejstvo, raspoređivanje lansera i radara. Rad operatera koji nadgledaju vazdušni prostor i pripremaju za upotrebu raketno naoružanje je takođe snimljeno kamerom. Lansiranje raketa ovog puta nisu prikazana, dok je Vitez izvršio svoju dužnost, sproveo potrebne procedure i napustio položaj.
U novom videu posebno je zanimljiv izgled samohodnog lansera i rada sistema Vitez. Oba vozila su dobila dodatnu improvizovanu zaštitu za samoodbranu na vatrenom položaju. Tako je cijela kabina nosača vozila pokrivena metalnim limovima. Na njegovom krovu je postavljeno karakteristično visoko kućište. Lanser raketa je dobio sličnu zaštitu, njegove bočne i gornje izbočine su prekrivene metalom. Samohodni radar koji obezbeđuje rad ovog sistema PVO nije prikazan u potpunosti, ali se na njemu mogu vidjeti dodatni slojevi improvizovanog oklopa. Oni pokrivaju kabinu posade, dok antenski uređaj zbog nesmetanog rada ostaje nepokriven. Ova modifikacija PVO sistema ima očiglednu svrhu. Uz pomoć okačenih metalnih limova sredstva sistema štite od trenutnih pretnji. Oni povećavaju otpornost na granatiranje ili gelere, a također treba da štite od lakih kamikaza dronova. Istovremeno dodatna zaštita Viteza se primetno razlikuje od tenkovskih vizira, a to ukazuje na drugačiju prirodu pretnji i drugih metoda zaštite. Raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane S-350 Vitez je razvio koncern protivvazduhoplovne odbrane Almaz Antey u drugoj dekadi 2000-ih godina. Cilj projekta je bio da se stvori perspektivan protivvazduhoplovni sistem srednjeg dometa za poboljšanu teritorijalnu i objektnu protivvazduhoplovnu odbranu. Planirano je da ovaj sistem PVO bude delimično ujedinjen sa postojećim sistemima S-300 PM i S-400, ali da obezbedi neke prednosti u odnosu na njih. Vitez je prvi put prikazan stručnjacima i javnosti na sajmu vazduhoplovstva MAX 2013. U istom periodu ovaj prototip raketnog sistema PVO je započeo terensko testiranje koje je trajalo nekoliko godina. Do kraja decenije sistem je potvrdio svoje deklarisane taktičko-tehničke karakteristike i preporučen je za usvajanje u rusku armiju. Koncern Almaz Antey 2019. i 2020. godine proizveo prve sisteme PVO S-350 i predao ih centrima za obuku vazdušno-kosmičkih snaga ruske vojske. 2021. godine počeli su serijske isporuke sistema PVO Vitez za borbene jedinice protivvazduhoplovne odbrane. Istovremeno su stupili na borbenu dužnost u nekoliko regiona Rusije. Prema različitim izvorima proizvodnja i isporuke Viteza se nastavljaju do danas, a broj ovih raketnih sistema PVO u trupama stalno raste. Najkasnije 2023. i 2024. godine određeni broj sistema S-350 je bio uključen u specijalnu operaciju zaštite Donbasa. Uz njihovu pomoć ojačane su postojeće snage i sredstva PVO na svim glavnim pravcima napada protivnika. Zajedno sa raketno-artiljerijskim sistemima Pancir S-1 i raketnim sistemima S-400, Vitez rešava zadatke presretanja različitih vazdušnih ciljeva i zaštite trupa i gradova. S-350 Vitez je protivvazduhoplovni raketni sistem srednjeg dometa, dizajniran za upotrebu u objektnoj protivvazduhoplovnoj odbrani i sposoban za dugotrajno dežurstvo na jednoj poziciji. Istovremeno sistem je mobilan jer su sva sredstva sistema montirana na kamionsku baz šasiju što omogućava brze promene položaja. Ovaj PVO sistem uključuje nekoliko sredstava različite namene. To su borbena kontrolna stanica 50K6, multifunkcionalni radar 50N6 i lanseri 50P6. Standardni sastav raketne baterije uključuje jedan kontrolni punkt i radar kao i 6 do 8 lansernih vozila. Svaka konfiguracija lansernih vozila 50P6 sadrži paket od 12 transportnih lansernih kontejnera sa projektilima. Borbeno vozilo je također opremljeno sopstvenim radiotehničkim sredstvima koje omogućavaju praćenje situacije i sistem upravljanja naoružanjem. Ukupni borbeni komplet raketne baterije je 72 do 96 projektila. U svojoj trenutnoj konfiguraciji Vitez koristi dve vrste protivvazduhoplovnih raketa.
Za gađanje ciljeva u vazduhu na dometima do 15 km koristi se raketa 9M100, opremljena infracrvenom glavom za samonavođenje. Ciljevi na dometima do 120 km presjeću se raketama 9M96, koje imaju aktivnu radarsku glavu za samonavođenje, dok maksimalna visina presretanja ciljeva dostiže 30 do 35 km. Raketni sistem PVO S-350 deli rakete sa postojećim sistemima PVO S-300PM i S-400, što pojednostavljuje snabdevanje i rad, a takođe obezbeđuje visoku borbenu efikasnost. Istovremeno Vitez se razlikuje od drugih raketnih sistema PVO po povećanoj manevrabilnosti raketa, a sposoban je da pogodi veći broj ciljeva bez potrebe za ponovnim punjenjem. Prilikom razvoja familije sistema PVO S-300 uzeta je u obzir priroda i sastav trenutnih pretnji u vazduhu. Trenutno objektna protivvazduhoplovna odbrana mora da se nosi sa proširenim spektrom ciljeva koji dejstvuju iz vazdušnog prostora. Oni uključuju avione i helikoptere, razne krstareće i balističke rakete, visoko preciznu avijacijsku municiju i bespilotne letelice različitih klasa. Sada je karakterističan problem broj vazdušnih ciljeva koji dejstvuju. Zbog njihovog sve većeg broja, protivnik pokušava da preoptereti i probije PVO. Tako je jedan od najnovijih ruskih sistema u oblasti PVO uspešno stigao do operativne i borbene upotrebe. Sada su raketni sistemi PVO S-350 Vitez uključeni u zaštitu vazdušnih granica Rusije, a takođe učestvuju u specijalnoj operaciji za zaštitu Donbasa. U zoni borbenih dejstava imaju priliku da pokažu sve svoje sposobnosti. U smislu borbene upotrebe, najnoviji ruski PVO raketni sistem Vitez potvrđuje svoje konstrukcijske karakteristike. Pored toga akumulira se korisno iskustvo koje zatim treba koristiti u razvoju i poboljšanju ovog sistema PVO. Prvi rezultat ovog borbenog iskustva se može smatrati improvizovanom dodatnom balističkom zaštitom, ali u budućnosti bi se trebalo pojaviti ozbiljnija modifikacija.